Danas je u Bajinoj Bašti održana akcija dobrovoljnog davanja krvi koju su realizovali Služba za transfuziju krvi Užice i Crveni krst Bajina Bašta. U prvih sat vremena 20 građana je odlučilo da se odazove i daruje krv. Nažalost, u Službi za transfuziju krvi zabeležen je nedostatak svih krvnih grupa, te je ova akcija od izuzetnog značaja. Danas je u Bajinoj Bašti u saradnji sa Crvenim krstom organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Inače se akcije održavaju jednom mesečno. U Službi za transfuziju trenutno nam nedostaju sve krvne grupe, kako pozitivne, tako i negativne. Pa bih zamolila sve davaoce koji su u mogućnosti da se odazovu akcijama koje nas očekuju u narednom periodu, a to je u Prijepolju, sljedećeg utorka i u Priboju ove naredne srede, ili da dođu u Službu za transfuziju svakog radnog dana od 7 do 17 časova. Zadovoljni smo odzivom davaoca, u prvom satu je bilo 20. Pa dosta sam dao 48 puta, kad god sam u prilici da dam krv, kad sam zdrav, naravno da dajem. Pozivam sve da se priključe ovim akcijama u našem gradu, jer smo uglavnom poznati po tome da smo humani i da dajemo redovno krv. 22. treći put, mislim. Šta bi poručili onima koji bi htjeli, a iz nekog razloga je to možda i strah? Pol. Trebaju da daju, naravno. To je humano. Đoki Blago, 2 puta sam davao do sada. I šta bi Pa uvijek dajem kad mogu, kad sam u prilici, kad ima to uvijek dajem koliko mogu da pomognem drugima. A šta bi poručili onima koji možda imaju strah? Možda bi da... A nije ništa strašno, ništa ne boli, ništa. Ne se opušte slobodno, nek dođe. I meni je bilo prvi put, malo da kažem, ali sad je već mnogo bolje.